Benović iz Bijeljine je profesionalni ronilac. Specializovan je spasilac na vodi i pod vodom u zimskim uslovima. A kako nam je ispričao, ronjenjem se bavi još od detinjstva. Svoj prvi ronilački sertifikat dobio je sa svojih 20 godina. Inače je dugogodišnji predsjednik Bijeljinskog ronilačkog kluba Nautilus, dok u Crnoj Gori ima ronilački centar za obuku. O tome koliki je zaljubljenik prirode, plavih dubina, putovanja i istraživanja, pričat će nam u ovoj emisiji. Ovo je njegov životni put kao i svakog puta kad upoznam nekoga i poželim da napravim e, neku dobru životnu priču, e, da to vide i drugi, e, uvek budem ponosna kad upoznam ljude. Tako je bilo i sa vama, evo, nakon 20 minuta. E, hvala vam što ste pristali da napravimo, da napravimo e, tu jednu, e, mogu sad da kažem, neobičnu emisiju. Gledalci će imati e, prilike da vide zašto je to tako neobično. Hvala vam što ste došli, da vam se zahvalim, znači, na što ste izvojili svoje vrijeme i trud i ja se nadam da ću opravdati znači, i vaše povjerenje što ste došli ovdje i et, želim vam goda boravak u moje kući i u kući moje porodice. Hvala. Ne sunjam uopšte da imati sjajnu priču. na samom početku smo pričali kako... Da gde su vaši počeci. Imate veze sa starim ugljevikom, imate veze sa dvorovima. Ipak se vaša životna priča nekako zakotrljala u dvorovima, a ono što smo malo pre rekli, čini mi se, rođeni smo sa nečim što nam je predodređeno da budemo u životu. Možda baš slučajno niste odrasli u dvorovima. Pa ajde da ispričamo malo kako je to vaše detinstvo, detinstvo bilo. Znate kako, ja ne vjerujem u slučajnosti i vjerujem da se sve događa sa određenim razlogom. E, kažem, ja sam sretan što sam odrastao, iako sam... Moji roditelji su iz grada, ali sam imao tu privilegiju da odrastem u dvorovima. E, Dijete koje je odraslo u prirodi, koje je odraslo e, u jednoj toplini, e, u kojoj je odraslo, znači, uz konja, uz kravu, znači koja je moja baka, moj džed koji su imali, I ovom prilikom bi rekao da ja svoju baku nisam zvao baka, već ona bila za mene majka. I do sedme godine ja sam provodio znači, vrijeme u dvorovima, u, u, u Šuškan, znači u, u jednu idilu. Idila i koja je bila i preko ljeta, i preko zime, i preko proljeća. Jer e, osjetiti buđenje prirode u šumi, e, prolaziti kroz šumu, vjesnike proljeća pronalaziti, što kažem, pronalazio sam i babino uo koje je rijetko ko čuo, znači sad od ovih novih generacija i znam da su to neka djevojke koristile da se rumene s tim, pa, pa e, onda sretnite srnu, pa sretnite ježa, pa nađete povrijeđenu vjevercu, pa nju oporavite, pa je vratite u prirodu. Sve to doprinjelo da izgradite sebe kao jednu pozitivnu osobu, jednu stvaralačku osobu, jednu osobu koja voli ekologiju, prirodu, koja joj se divi, znači, a ne želi da je naruši. I taj ska, e, harmonija i sklad me uči, znači, kako u životu i čovjek treba da nastupa, znači, da ne, ne diže znači, neke velike tenzije, jer sve su te turbulencije, kasnije vam se obiju u oglavu i vrate, I to je nešto, znači, iskonski što čovjek treba da nosi u svojoj duši, što donosi mu neki mir i neko razmišljanje životno buduće i neka filozofija koja se u meni stvarala, znači, posmatrajući sve to. I tako da sam ovaj privilegovan i zahvalan i, kažem, moj, e, rastanak sa, sa selom kad sam odlučio da odlučili su i moji roditelji ujedno i ja da krenem u školu znači u Bijeljnu ja sam svoju tad majku vodio za ruku ona je prvi čas jedla sa mnom i onda je to ovaj već je krenulo i društvo i neka vrsta znači nove socijalizacije gradske socijalizacije učenje pisanje Ovaj, malo sam ja kasnio, ali sam uspio kasnije sve to da stignem, jer je mene više fascinirala znači, ta priroda. Na primjer, hokej smo igrali na ledu. Pa... Sad sam htjela da vas zamolim da, da mi ne preskočite zimu. Pa smo zimu. znači, isjekli gljivu, pa smo pravili hokejaške od drveta, pa smo pravili jednog ogromnog snješka 84. kad je bila olimpijada, koji je bio 6 metara visok i koji se tek u avgustu otopio kažem i onda smo istraživali, tad su bile i rudine jezera, pa smo išli na ta jezera, pa smo pecali tu ribu. Znači, sve to nešto bilo, znači gdje smo mi maltene sebe ostvarivali i kroz uh, neko iz vrstu izviđanja u prirodi i hvatanja nekih životinja, pa smo njih oporavljali, vraćali ovaj u, u život i kažem to je nekako plemeni čovjeka. I to je neka baza sad iz koje ja crpim energiju svih ovih mojih problemi, ako se dešavaju, vratite se u djetinstvo, u tu idilu i onda shvatite da ste vi kroz samo to djetinstvo znači, imali neki svoj životni put. I taj životni put, ja kažem, primjenjujem sad i na svojoj djeci, jer sam ostvaren čovjek i kao roditelj. Shvatio sam, znači, da mi kad dobijemo djecu, djeca imaju svoj neki put i oni idu tim putem, a mi smo tu da pomognemo toj djeci, da ih malo korigujemo, da ispratimo njihove talente, da ih podržimo u tome, da ih pratimo, znači i sve dotle dok oni ne postaju znači, stvaralački ljudi, pravi ljudi, očvrstle osobe da samostalno donose odluke u svom životu, zarađuju, i da se ostvari. Nekako ste mi istraživački duh kao da posjedujete u sebi, to definitivno ćemo kroz priču dokazati da je tako, ali htela sam to da vas pitam da pređemo malo to školovanje. Osnovna škola u Bijeljini pa srednja i onda se odlučujete za pedagogiju. Zašto, Zašto pedagogija u svemu tome? Znate kako, sticajem okolnosti, ja sam dijete, uvijek bilo nastrojeno, kažem, i prema prirodi, a i prema filozofskim naukama, iako malo priča bježi iz tog konteksta, nažalost, znači, ja sam generacija koja je zahvatio rat i jednostavno da bih znači, izbjegao neke ratne okolnosti i, i vidio sam sebe kao akademskog čovjeka, stvaralačkog čovjeka, upisao sam znači, Najprije, znači, mašinski fakultet, iako sam pao, znači, u srednjoj školi, ali to je interesantna priča, ja moram da ispričam. Da, da, ispričam. naravno. Ovaj, malo o... Nisam, znači, bio sam uvijek nastrojen, znači, ka društvenim naukama i sticajem okolnosti. Radri... Završio sam srednju elektrotehničku školu Mihajlo Pupin. Bio sam vrlo dobar učenik, ali matematika obdobijem tri, pa onda jedan, jedan i tako malo zapustio sam to i padnem, znači, kao uh, maturant padnem, znači, na popravni iz matematike. Četvrta znači, godina. Četvrta godina. Dobro. I sad je sad, to je interesantno jako. I onda su roditelji bili jako razočarani. Svi moji drugovi su uči... izlazili pročinjeni, ovo, da, auto to polago. Pa stvarno, ziru. da. A ja sam, znači, ribao po kući, išao u novo selo i zarađivao. I išao sam kod druga na privatne časove iz matematike. Nažalost, tad je već bio Vukovar aktuelan i ratna situacija svuda oko nas. I roditelji su mene spremali da ja idem u vojsku, znači, oni su već naručili mu. A ja nisam, ja sam išao, znači, svojim putem. Ja sam vjerovao u sebe, ja sam upisivao u Novom Sadu mašinski fakultet. Što je jako bilo absurdno sad s moje tačke, ali to pokazuje neki moj inat i moju volju neku u životu koju ja mogu da istera. I ja sam uporu, znači, radio kod druga na privatne časove. Oni nisu ni znali, znači, ja sam se spakovao ujutro, otišao u Novi Sad. To je bio zadnji rok, jer ja, pošto sam imao prijemni i dobio sam četiri iz prijemnog kod profesora Fedora, čovjek je rekao, ja ne znam što što ti dijete ovdje uopšte na ovom popravnom, čovjek nije mogo vjeruje da sam ja. I onda sam položio, znači, e, taj prijemni ispit i to jako dobro sam uradio ovaj, i, i bio sam, znači, i onda su moji roditelji morali da otkažu i muziku i sve to, i sav taj narod i sve to, znači, nastala jedna skalabuka tako da sam ja upisao, znači, taj mašinski fakultet, onda sam se prebacio na građevinu radi društva i onda sam krenuo, znači, u Novom Sadu da studiram, iako nisam to volio, ali sam, znači, studirao i onda zašto pedagogija, pa posle, jerujte nisam se nalazio u tobe i onda sam sticajem okolnosti ovaj kupili smo stan u Vršicu, tamo je bio pedagoški fakultet. Ja sam pedagoški, odnosno viša pedagoška škola, ja sam nju završio kao najbolji student, kao student generacije, prosječna ocjena je bila preko 9,5 i profesori su bili oduševljeni, oni su čak na na mom diplomskom rekli da su oni počastovani što sam ja bio. Samo mogu da kažem da jedan Milan Uzelac, doktor nauka Salom, počasni doktor nauka Salomonosa univerziteta, ja mislim da je tad bio dekalni Prištinskog univerziteta filozofskog i predavač i u, na Beogradskoj katedri i u Leipzigu. E, posle mog prvog e, izlaganja koje je bio o Platonu, Ja sam rekao da ustanem, kaže, kako lijeka sjedite. A sve su do tada ocjene, vjerujte, bile sedam, osam i padali su. Posle prvog mog od, e, odgovora o Platonu upisao mi je desetku. I rekao kolega, malo čitajte više Crnjanskog, a ja sam počestvovan što sam imao ovaj mogućnost da razgovaram s vama i, i vam želim znači, da nastavite znači, posle ovog još škola. Svaka vam čast. Da. Znači, Vidite da nisam pogrešao što sam došla da napravim emisiju. Pa, nisam, to su neke zanimljive anegdote znači, koje iz mog studiranja, iz mojih tih školskih dana, ali to je, opet sam uspio, kažem, da da izborim sebe i da nađem opet tu profesiju koju volim da radim i kroz praksu na samoj višoj pedagoškoj školi su stvarno bile ovaj divne ocjene ja sam da napomenem da i moja supruga sadašnja znači zajedno sa mnom studirala i ona je tako ovaj malo bila loši ovaj, student od mene i tako ja igram košarku pa onda dođe mi uzmem, muči i ona kaže kako možeš toliko da učiš pa je jedno onda ja dobijem sve te devetke desetke ona ostane u vršcu ja dođem kući ona ganja neke ocjene i tako da da al vjerujte kad vam nešto ide od ruke i kad nešto volite onda to Znači jednostavno ide i gutate i povežete sve te predmete i To ide. To je, znači, ja bi stvarno ovom prilikom preporučio i svojoj djeci sam uspio znači, da, da ispratim njihov talent na teo konkretno moja čerka Anastasija. E, povukla je od mene tu umjetničku liniju, od slavice majke, znači kreativnu liniju. Ja sam je podržavao od početka, znači od maltene osnovne škole vidio sam njen likovni talent. I onda sam vidio, znači, njenu želju imala je, znači, već tad izgrađen stil da crta, znači, neke karaktere iz igrica, iz liku, da crta, znači, svojim stilom. Znači, izgrađen stil je nešto, neki, jedan veliki talenat. Jer da bi izgradili stil trebate da kopirate veliki, veliki broj umjetnika pa da onda da dođete. Ili da učite. A, da učite, da, ali ona je, i onda sam... Podržavao je, kupovao platna, kupovao, kom... kaže Slavica što je daš da igra kompjuter? Nek igra, ne gleda igrice, nek bude u tom svijetu, ona će nad sebe. Malo smo možda pogriješili što smo dijete upisali u gimnaziju. Jer gimnazija, vjerujte da joj ništa nije toliko pomogla sad, trenutno u ovom njenom fakultetu, jer to je kreativni, stvaralački fakultet gdje nema mnogo znači, učenja, ima mnogo praktičnog rada. Ali dobro, gimnazija je nekako baza ona za sve. Ona je bazična da. i ona je, meni je drago opet na neki način što je jel, gimnazija je elitna škola i tu, tu ja kažem sine, tu se i sluša rok, tu ti možeš sebe da ona je uvijek bila neobična u svojoj muzici, u svom izgledu. Znači jedna umjetnička duša, ja sam to podržavao i meni je jako bilo drago. I ona je uspjela, kažem sad, je došla do druge godine, izuzetno uspješan student, Tipo prosjek, to je prva generacija koncept, karakter, art, crtača, crtača, dizajnera, stripova, animiranih filmova. Znači, I meni je jako drago znači, što sam to djete usmjerio i što je podržavam i što i danas dan smo ja i ona prijatelji na neki način. Joj je 21 godina i ona traži moje mišljenje i podržava moje mišljenje i tako. Dobro, s obzirom da ste im svima bili vetar u leđa da. od samog početka pa do svega onoga vetar u leđa za nešto što volite u životu da, da radite je i više nego od da. fraze vetar u leđa. A, a, kasnije ćemo pričati o vašoj porodici, neizostavno to, o tome moramo pričati. A sad bih željela da, da pričamo da zbog naslova da zbog koga sam ja vas i potražila. Dobro. Tu sam na raspolaganju i pretpostavljam koji je to naslov. <laughs> Jeste. A, Ronilac, Da. Uh... Iz ljubavi, po profesiji, po zanimljenju, da čujemo kakve vi to sve CV-e imate kad je ronilaštvo u pitanju, Kako je počela priča? Nemojte da mi preskočite ništa, to je jako zanimljivo i da. redak poziv. Ajde ću pokušati jako druga priča, bi. ja ću pokušati segmente. Znači, od malih nogu, evo već sam spomenuo i kad sam bio na moru, znači, bio sam više dole pod vodom. I što je ta ljubav sa sela fascinirala me sa životinjama koje su bile na kopnu, a većim dijelom i na vodu. Vodio sam i ribe, i kornjače, i bazeni, i ronjenje, i osjećaj sam taj pod vodom kad vi ronite da se krećete u sve četiri dimenzije. Kad su mene pitali kao dječačića, malo, šta bi ti volio kosmonautu? Zašto kosmonaut? Zato što osjećam slobodu. Da... A voda je najbliža kosmosu, razumijete. U vodi znači, imate to, znači, levitaciju. Znači, stanje gdje nimate znači, osjećaj gdje je lijevo, desno, pravo. Krećete se u svim dimenzijama. Vi jednostavno lebdite u tom prostoru. Razumijete. I levitirate i onda je taj fluid oko vas ispunjavao s adrenalinom i nekom energijom. Osjećate, po meni je more i voda, samo ona je živa i more je jedno živo biće koje ima znači, svoj sklad, svoju harmoniju. Ono se ljuti, ono je mirno, ono vas nekad miluje, nekad je nemilosrdno, ono jednostavno morate da ga poštujete. I onda... Sami, znači moj početak su vezani znači od djetinjstva preko bazena, preko mora, jel smo svako svake godine najmanje i dan do dva smo išli na more. I onda je nešto se zacrtalo u mojoj glavi da sam ja jednostavno po završetku studija znači morao aktivno da se uključim znači da uđem u ronilački svijet. To su neke... ide li semberija i ronjenje? Pa ide teško. teško, ali ide ako imate ogromnu volju. I ako imate ogromnu energiju, razumijete, što se tiče da vi nešto profesionalno ostvarite ovdje, jako teško. Zato je i moj neki put bio, znači, prema moru. Ovaj, gdje imam sad centar za ronjenje, gdje imam izvjesno i reputaciju koju sam izgradio, jer veliki broj klubova znači, iz naše države, iz Srbije, znači, dolazi kod mene na staražno ronjenje. Klub je, znači, na samoj obali mora, imaju fantastične uslove, tu su ponton na kojih ulazite, dva broda, tu je znači, odmah vješalca sa, gdje možete dostaviti stvari, gdje oper, operite opremu. Znači, udaljenost svega je 15 do 20 metara od centra, znači gdje se pune boce, gdje se skladišti oprema, gdje je kancelarija, znači ronilačka, gdje se sklapaju i dogovori i ugovori sa ljudima koji prvi put dolaze na Discovery Zarone. Ali da se vratimo, znači, malo na početak. Sad smo malo napravili digresiju i otišli smo u budućnost. E, završio sam znači prvi kurs Prva zvijezda u Rolnaškom klubu Panther iz Bijeljna, to je bilo negdje 96. a 7. tačno godina da se. I e, odma sam tu osjetio znači da je to nešto što ja volim, da je nešto što, čime ću se ja baviti čime želim da se posvetim u svom životu i profesionalno. I, I velika ljubav se stvorila znači, iz svega ovog i prethodnog što sam rekao. I prvi moj zarod je bio zarod znači, sa bocom, tegovima. Nemate tu džeketa za balansiranje, nemate Gde ništa. Gde ste ronili ste bili? A, prvo sam znači, krenuo bazin dvorovi pa smo imali jezero Manjača. To je odmah, znači, što kažete, vatreno krštenje. Ušte u neku vodu, nulta vidljivost, to je bila podvodna orijentacija. Znači, mm -hmm. I vi se orijentišete, imate kazaljku koja vam pokazuje azimut, odgađate od, određene repere, pravite znači, neki M kurs i to treba da obiđete sve za što kraće vrijeme. Znači. Posle toga smo imali e, odlazak i polaganje za prvu zvijezdu znači, u mjesto Čanj, Crna Gora i tu je moj e, veliki čovjek i instruktor od koga sam ja i naučio Miroljubićan iz Kruševca. Znači, On je bio neko koji je, ko je bio moj uzor i ovim putem ga, iako vidi ovo pozdravlja, on je još uvijek aktivan čovjek u izuzetnom fizičkoj snazi i mentalnoj i fizičkoj. I on je, na primjer, udario temelje sadašnjeg mog načina ronjenja, što je jako ispravno se pokazalo, jer ja nemam ni jednu packu što se tiče. Ja imam dvije i po hiljade zaruna pod vodi. I taj svaki zaron se zapisuje i svaki zaron je određeno jeko iskustvo i tu su i ljudi i situacije i vi morate individualno svakom da priđete, ne možete da generalizujete ljude, neko ima strah, neko, ali e, pokušavate to da primijeni, e, da primijetite pre zarona i da pokušate da ga ohrabrite. Ako ne ide, onda ga isključite jednostavno iz ronjenja, jel e, ulaziti u vodu je jako rizično i tu nema grešaka. Odme da vas pitam, da li ronjenje ekstremni sport? Jel spada u ekstremne sportove? E, ne. Ne. Ali ako se ispoštuju sve zakonitosti i ako mi sportski ironjajmo, ono nije ekstremni Ali imate vi u ronjenju, znači, situacija, znači, pogotovo tehničko ronjenje je već, znači, opasno ronjenje, ali naše ronjenje kao ronjenje sportsko je toliko, vjerujte, bezbjedno da, ja ne znam, znači, prije ćete povrijediti se, znači, nespretno hodajući ulicom nego ako ronite u dobroj, znači, organizaciji nekog ronolačkog kluba. Ali šok je za čovjeka da vi uđete u plavu planetu. Ipak je to drugi svijet. Kaže, na moru smo i tako mali korak nam treba da napravimo da uđemo u sasvim jedan drugi svijet gdje ovi zakoni ne vrijedi, gdje vrijedi znači sasvim neko znači, kosmosa. Znači jednostavno i moramo tu da poštujemo i brzinu izrona i brzinu zarona i... Znači, da uskladimo, da naše disanje bude normalno, da ga prilagodimo, da, da ne smimo da zadržavamo dah, znači, što je osnova, znači, kod ronjenja, Znači, jel' e, udišemo vazduh pod povišenim pritiskom, moramo non stop da ventiliramo naša pluća, moramo da vodimo, znači, e, e, o svim tim aspektima računa i da uživamo prevashodno dole, znači, divjeći se e, jednom svijetu koji je jako harmoničan, koji je miran, koji vas uči nečemu, Ovaj, I pogotovo ljudi koji se malo više obuče, oni on mogu tek da primijete te neke stvari, neke mikrosfere, znači u tom, u jednom malom kamenčiću vi možete da osjetite milion malih plavih ribica, znači i taj jedan, čitav jedan ekosistem kako funkcioniše, taj jedan sklad, harmoniju. I tako da Vjerujte da treba iskustvo da bi vi mogli posle možda deset zarona tek da se opustite i da primjećujete neke stvari koje mi uobičajno vidimo kao iskusni ronjenci. Do koliko metara dubine čovjek može da zaroni? Kao ronilac sa ronilačkom opremom? Pa uh, pazite, naša oprema je napravljena i granica sportskog ronjenja je do nekih 30 metara. Iako ja kao instruktor ronjenja mogu da ronim i do 45 metara. Uh, i uh, Zašto 30 metara? Zato što ne, ronioci posle preko 30 metara i nešto postaju pojedini, neupotrebljivi. To još nauka nije objasnila šta, znači šta se deša. znači to neupotrebljiv? Dolazi do šeri efekta. Aj, sad, mm. Konkretno, to se zove pijanstvo velikih dubina. Znači, na svakih 10 metara vi ste kao da ste popili jednu čašicu šerije. E, pa to se mnogima možda i dopada. Da. I onda vas uhvati jednostavna euforija na tim velikim dubinama. Pojedini ljudi na 40 metara počnu da vade regulator, da dižu ruke, da pjevaju, da skidaju masku. Stvarno? Da, ali pojedini. me se, na primjer, to ne dešava. Znači, sad je to, znači, to nauka nije objasnila. Azot jednostavno, usled pritiska, postaje narkotičan i jednostavno opijajuće dijeluje na na te vijuge naše. <laughs> Inače, ovaj kažem, postoje znači dvije opasnosti, jedne su dekompresione bolesti, jedne su ovaj barotraumatske bolesti, od njima se mora vod. Sada ne ulazim u sferu toga, sad sam spomenuo znači je ovaj efekat znači azotne narkoze i granicu sportskog ronjenja na većim... Jeste nekad, ja se izvinjavam što sam prekinuo. Jeste uh, nekad uh, pomerali te granice? Jeste. <laughs> normalno. Znači, ja sam, moja dubina je sa tom sportskom opremom <laughs> 89 metara. To je, to je kako da vam Dobre, kažem... Kako se osjeća čovek? Ako smo na 40... Pa euforija je euforija, vjerujte. I nemate vi tu vremena. Tu se spustite na tu dubinu, dokučite i morate da idete momentalno gori. Jer ne možete da izronite. Vama, meni je trebalo otprilike 40 minuta da izronim. Jer imate kompjuter i on govori vam da morate da sastajete, da pravite deko zastanke da bi azot koji je zapjenušao u vašoj krvi polako počeo da se smarnjuju ti mjekurići i zato se rade ti deko zastanci. Znači, prilike tri zastanka sam imao i na zadnjem zastanku na šest metara morao sam da stojim nekih petnestak minuta. Ili postoje neka, neka e, specifična takmičenja kada su klubovi e, u pitanju, osim Kako? onih običajnih? Kako da ne? A... Kad pričamo o tim granicama, Da, postoji, na primjer, ronjenje sa variabilnim balastom, ali to su ronjenja na dah, znači ne s bocama, mi ronioci tu služimo da stojimo na primjer na 100 metara, na 50 metara i da kontrolišemo te ronioce i to je sektor No Limit organizuje i to su ti ekstremni sportovi gdje ljudi se spuštaju sad danas i do 200 metara dubine na dah idu. Na dah do 200 metara. Da, do 200 metara, otprilike 5,5 do 6 minuta. Oni jednostavno obaraju zakone nauke i često se tu deši se incidenti, ali jako je bezbijedno i popraćeno, iako je bilo i tu smrtnih slučajeva, ali ovaj, je jako izazovno i ne bavim se s tim. Pokušao sam, ovaj, ne vidim neku ljepotu u tome, ali, ali opet ja se divim tim ljudima i skidam im kapu. To je stvarno fantastično. Ima i pored toga, znači, ronjenje sa perajma, pa imate podvodni ribolov, pa podvodni ovaj, lov. Najljepša fotografija, znači foto lov, tako ga zovu. Pa onda i brzinsko plivanje u perajma, gdje ja imam otrilike 30-40 medalja. Ima iz podvodne orijentacije, iz brzinskog ronjenja ovaj, što je bila jedna od moja omiljenih ovaj, sportskih disciplina gdje sam ja osvajao, na primjer, i, i trofeje Beograda sam, to je jedna od najznačajnijih uplivanja, gdje je bilo jedno međunarodno takmičenje, treće mjesto imam. I brojne medalje sa naših i inostranih takmičenja, i tako da sam se i kao sportista ostvario. I vjerovatno te gene su povukla i moja djeca, jer ja imam isto jedno u porodi sportsko dijete i tako divno je to. Je. Da pričat ćemo o tome. Htjela sam da vas pitam kad govorimo o ronjenju i o sportu, nije ekstreman sport, ali često ste pozvani u ekstremnim situacijama da, da, da pomognete. Koliko vam se puta dešavalo, to ni malo nije lako. Mi smo možda gledali na televiziji kako ronioci priskaču u pomoć kada, kada trebaju i redko ko je pričao o tome šta ronioci. Mi kad kažemo ronilac, znači ronilac ima svoju opremu za zaroni, međutim ima i druga strana medalje, kao i u svakom, svakom da. poslu. Da, samo da vam objasnim. Znači, završetkom kursa 2010. godine mm -hmm. u Beogradu ja sam dobio sertifikat ronioca spasioca, odnosno instruktora za obučavanje ronioca spasioca, spasioca, spasioca mm -hmm. i dobio sam ujedno sam instruktor znači prve pomoći. Znači prve i druge znači prve pomoći koju mogu da ukažem, da pružim, a ujedno i da obučim znači, ljude i da dobiju danov sertifikat. I sve to znači pomoglo, sad se vratio znači, u okvire svog kluba. Znači, ronolački klub na je osnovan 2010. godine. 2010. godine smo imali te nesretne prve poplave gdje je nas četvorica, petorica entuzijasta sa svojom opremom ušlo u nesebično uvodu. Među prvim je znači, otišlo na područje popova gdje smo odradili veliki posao, gdje smo jako zatekli kritičnu situaciju, gdje smo evakuisali veliki broj ljudi i sam načelnik se mogao da uvjeri znači, koliko smo mi bili spremni, koliko smo dali. Dali smo znači, 110% znači, od svojih znači, mogućnosti koji smo mogli da damo i broj znači, i hrane, i sanitetskog materijala, i djece koje smo evakuisali na našem čamcu. Znači, odradili smo i ne samo ja, znači i moji drugovi, i moji saborci iz kluba. I to je primjećeno u društvu i tad smo uspjeli da uđemo na Pisalo budžet. Pisalo se o tom. Da. I e, tad smo uspjeli i da nabavimo neku opremu i da ozbiljnije uđemo i da se takmičimo i da proširimo klub. I, nažalost, e, 2014. godine smo opet se susreli sa još gorom pomeni situacijom, većim bujičnim vodama koje su nadirali sa svih strana i sa područja, znači Drine, Save, bujičnih voda sa Majevce koje su i poplavile grad Bijeljnu. Tom prilikom, znači i naš klub i moja kuća je stradala. Sjedište kluba je bilo ovdje u mojim prostorijama, a moja kuća je bila metar ispod vode, tako da nam je stradao i kompresor i oprema i sve. I ako smo pisali o tome, nismo ništa dobili, nema veze, idemo dalje. Ja sam tad bio na području pučila, vjerujte, bukvalno neke promazite ljude smo skidali. Najčešće je to stariji svijet, zaboravljen svijet koji smo pronalazili na tavanu u promrzlom stanju, evakuisali smo čamcem, urgentno smo zvali kola hitne pomoći. Ja i znači, moji drugovi, moj klub smo uspjeli znači, da odradimo nešto. Ja ne žalim, moja kuća je stradala, ja nisam uspio ništa, ali sam Bog, kažem, vidi ono sve šta smo uradili i šta smo i vrati se tu sve. Opšta priča je bila da, to sam ja čula u gradu, da. kaže da ste vi dok je vaša kuća se lagano punila vodom, vi ste niste razmišljali o svojoj kući, vi ste išli da spašavate da. i spašavate druge. Da, to je Pričamo to. Pričamo o tome. Da, to je znači živa istina, to može i moja supruga da i komšije. Mnogi su rekli ti si lud, što si otišao, znalo se da će biti poplava ovdje, treba da čuvaš svoju kuću. Ne, ja sam otišao da radim ono što znam da radim i da pomognem ljudima i drago mi je što sam to sve uradio i ne žalim znači, za svim ovim. Iako kad su došli ovdje procjenjuju, kaže ko tebi je bilo gore nego u velom selu. <laughs> Žao mi je na primjer što sam ja morao da čekam u tom redu za tu pomoć, što se niko nije sjetio iz civilne zaštite i jednu nisam dobio drugu pomoć, osim one 5000 što je, ali nema veze, kažem. Bilo, prošlo, zaboravilo se. Ja sam opet uložio, obnovio i mi, i moj klub, i moji drugovi su mi pomogli, i moji saborci iz kluba su došli. Da I mene je to drago da su ti ljudi mi se sjetili u toj nevolji mojoj. A sad više je manje, znači. Da, kad pričamo uh, o manje lepim stvarima u životu, uh, uvek se setimo onih sjajnih sa kojima smo nagrađeni. Da. A u vašem životu, pored sve te ljubavi koju imate u sebi, pored svog tog ostvarenog sna, uh, koji vam se, dečačkog sna koji se ostvario, imate sjajnu porodicu. Da. Uh, kad ste se so oženili? Pa, to je bilo... 20, Koliko godina ste imali? 26, 7 godina, 27 godina. Znači, tad smo dobili čerku Anastasiju, ona je 99. godište i... Ovaj, kažem, djeca su bogatstvo. Sve ovo što mi imamo i sve to pada u vodu. On su, on su neki anđeli moji koji me nose, za koji ja živim sad. I život vam se tad promijeni. Tad jednostavno živite za njih. Vi niste više u prvom planu, oni su u prvom planu jednostavno znači svoju energiju usmjeravate u njih pratite i kako rastu ti su mali ljudi koji već tad imaju neke određene ambicije afinitete znači atribute znači sad vi to pratite nadgradnju dižete ih jednostavno smatram sebe uspješnim roditeljem jer sam prepoznao te talente u svojoj djeci i podigao ih kao uspješne znači tinejdžere za sada sad ćemo vidjeti kako će biti ljudi imate troje djece da Pomenuli smo Anastasiju. Da, Anastasija. 21. godina Lana u aprilu puni 16, Petar je u decembru napunio 14. Uh, djeca već koja sad imaju neki svoj ambicije, neki put. Lana je znači naslijedila tu neku sportsku liniju od majke koja je bila vrhunska atletičarka. Sticajem okolnosti rat je prekinuo u njenoj toj sportskoj karijeri. Uh, Petar, znači, hoće da bude neurohirurg, već sad, znači... Oste se ali, izmišali na kraju. Da, se, znači, umjetnik, ona slika, ona crta, ona hoće u Milano da ide na, ovaj, da specializira, znači, tu svoje sli, ovaj, grafički dizajn, odnosno koncept karakter art. Tako da sam ponosan na njih i e, slanom. Znači, sam, i dalje Sad sam htjela da pričamo sportu, malo o lani. Dobro. Ja sam se i na neki način i vratio i povukao, jer osjetio sam da tom djetetu treba podrška, je ona nema jednostavno ovdje podršku za atletiku. Atletika je jako zapostavljena na našim prostorima. Tako da sam ja... E, ujedno i jedna vrsta laninog trenera i neko ko je kriv što je Lana uopšte ušla u taj svijet sporta, odnosno svijet atletike. Lana je čitav svoj život bila u sportu, počeo je od karatea, tekvandoa, od bojke gdje je stvarno ostvarivala zapažene rezultate i svi treneri samo su imali riječi hvale o tom djedetu. Ali tu zašto atletika, ja kažem djete, zato što sine ti kad istrčiš svoj rezultat, on je tvoj rezultat. A sad da li ćeš ti ući, da li vam tamo ima nešto drugo što te znači atletika je individualan sport. Tako da je ona prvim svojim trčanjem pokazala, znači nadmašila je svu djecu i čak starije uzrasta je. Na prvom takmičenju, ona je bila na prilike 6. i 7. razred, ona je već pobjedila na 100 metara, odšla u Banja Luk. tu spale prve suze, nije mogla da pobjedi. Ali ja kažem, sine, kak ćeš pobjediti nekoga ako trenira 6-7 godina? Ti, sine, tek došla tu. Već druge godine ona je već sve pobjedila i postala je ovaj, državna prvakinja na 600 metara, ali ona ima izuzetan talent. To je jedna genetska brzina, ali smo mi... E, uz konsultaciju sa vrhunskim trenerima i stručnjacima, prebacili nju na srednje pruge. Zašto srednje pruge? Ja pomenuo sam jednu Veru Nikolić koja je bila vrhunska jedna atletka, jedna zvijezda atletska u svjetska koja je oborila svjetski rekord sa svojih nepunih 18 godina. Pobjedila je tad Sabu u Londonu, kako se sjećam. Ovaj, I imamo neku tradiciju tih srednjih pruga. Ne možemo mi da trčimo ni 100, ni 200, ni 300. Eventualno 400 pokušavamo. Ali, znači, naše su srednje pruge. 800, 1000, 1500, što se pokazalo za naše podlje, trebljeg, ako uzmemo, ovaj nenada stekića dobro ne stekić kakao kao udalj ali uzmemo Slobodana Brankovića takođe jednog 800 metraša i još niz koji njih ima znači tako da smo mi lanu znači stavili u neku realnu situaciju znači nešto što mi možemo znači da ostvarimo možemo da očekujemo neke vrhunske rezultate lana je e, ona je dvostruka prvakinja Bosne i Hercegovine i na 600 i na 800 metara. Također je pet puta pomjerala rekord Bosne i Hercegovine u dvorani i juniorski i seniorski u svim kategorijama. Evo sad smo dva puta u Beogradu krajem godine. Znači ona je osvojila miting i Crvene zvijezde i Partizana, što ja ne znam da li je iko znači sa područja Semberije kada mogao to da ostvari i dijete koje jako ima svijetlu budućnost i karijeru, samo dijete koje je na neki način zapostavljeno od ove zajednice. Ona ima preko 50 medalja. Mi jako dosta ulažemo i u opremu i u pripreme i vodimo je, ide zajedno s nama, za, ja zajedno s njom trčim i na planini i na moru. Ja shvatam da je jako teška situacija i klub nema. I ovim putem, znači, na neki način i tražili smo i sponzorstvo, ali uvijek najidžete na, na zatvorena vrata. Jednostavno, oni žele znači, nekoga koji je skroz ostvaren sportisti, da, da bi ga stipendirali, finansirali. Ja nisam pobornik toga. Ja bi ipak talenat nagradio i neko Sjetite dijete. Sveći se priče Novaka Đoković. Da, isto tako. Znači, vjerujte i da sam u kreditima i u dugovima da, i da, dijete. Da. Znači, kad nemam novca, uzajem im novac da bi dijete odveo na jedan jak atletski miting. Jer samo tako ona može da brusi da. svoju forbu i da postane, znači, vrhunski sportisti. Ispričali ste jednu čarobnu životnu priču. Da. Danas ste ostvaren čovek. Da. Napravili ste ono što ste želeli da možda ne sve, ali život je pred nama, glo Normalno. globalno sve. Da. Ponosni ste na svoju porodicu, da. na svoju decu. Živite u jako ne simpatičnom, nego fascinantnom prostoru, <laughs> <Da>. <laughs> svaka vam čast, da. kao da smo na moru definitivno. Uh, I htjela bih za kraj da vas pitam, koliko ste čudno porodica za okolinu? Pa jesmo, vjerujte, i moja supruga i ja kad hodamo, mnogi nam kažu da mi ne pripadamo ovdje. I, znate kako, moj neki životni san je ako prvo da budem sa svojom porodcom i sa svojom djecom, koliko god da smo blizu, a uvijek će biti afinitet da imam nešto na moru, jer mora mi pružati neku perspektivu. Vi hodate po kopnu, Ako ne želite da hodate po onda možete da zaronite. Ako ne želite da zaronite onda sjedite u čamcu pokrijete pa u tu plavu plučinu. I onda ste svjesni kad ste na moru da ste povezani nekako s cijelim svijetom, da taj ta morska voda dotiče sve obale, i Australije, i Amerike i i Europe i vjerujte da sam ja kroz svoj posao na moru imao kontakt sa svim tim ljudima. Ja imam kandidate koje sam običavao i sa Tajlanda, Kine, Rusije, Bjelorusije, Novog Zelanda, Švedske, Finske. Znači, svi su ti ljudi završavali kod mene kursi. I onda shvatite da su to sasvim obični, normalni, dobro, dobri ljudi, znači, ko što i mi sa ovih područja i da smo mi svi povezani. I da e, jedna ta ljubav nas e, vode, nas spaja i da nas je dovela do tog momenta da se i nađemo znači, u Crnoj Gori konkretno na u mom centru za ronjenje gdje je završena ta obuka. E, je li imate nekih neostvarenih želja? Svako ima neostvarenih, nekih velikih neostvarenih želja. Pa sad, e, vjerujte, ja kažem imam, ali život je predavno. I vjerujem da ću ostvariti želje. Možda neka druga strana mog života, je, možda će on izgledati malo čudno, ali da obiđem, na znači, primjer, Tibet i da naučim znači, tibetansku mudrost i da ova, izučim i Kinu, i Indiju, i Japan. Prošao sam. Znači, samo da napomenem da sam ispred e, naše države poslao e, u San Petersburg gdje sam završio obuku za spasioca u zimskim uslovima. Ta obuka je trajala sedam dana. Tu su bili jako iskusni ljudi e, iz Niša, Beograda i jedan omak iz Federaciji. Poslao nas je ruski centar koji ima sjedište u Nišu i Rusi su bili fantastični gosti. Pored znači, obuke smo upoznali San Petersburg, upoznali smo ermitraž, upoznali smo sva blaga, koliko smo stigli da vidimo, to je nemoguće stići da se sagleda taj jedan ogromni, moćni San Petersburg. Ovaj, I jako mi je drago i to je jedna vrsta bogatstva i mog, a i uspjeha ove zajednice što imamo jednog čovjeka, mene, koji može da odreaguje u tim složenim uh, uslovima spašavanja kad se može koristiti i helikopter i disender i kad se treba zaronti pod led. Znači, sve su to uh, neki aspekti obuke na koje ja mogu da odgovorim i mogu da, da ovaj, pružim znači, kvalitetno spašavanje i uspio sam to i da prenesem na članove svog kluba i da organizujem dvije, tri pokazne vježbe. Medijski su bile popraćene, ispraćene i drago mi je radi toga i kažem nije samo moj uspjeh, već uspjeh svih nas. Jel volio bi da država što više ljudi šalje na to jer samim tim postajemo ispremniji i kvalitetniji da odgovorimo svim zahtjevima ako se ukažu eventualno znači, nekim uh, elementarnim. бамай і як стремні ночыды шава. Velika ljubav prema moru, prirodi i avanturizmu doprinela je da od ronjenja ne bude ni hobi ni posao, već životno opredeljenje. Priča na Miroslav i kaže da deo podvodne čarolije može dočarati fotografijama ili snimcima, ali je osjećaj koji se doživljava svim čulima prilikom ronjenja jedinstven.